Dragan Filipović je jedan od sudija na otvorenom prvenstvu Pirota, igra se u Balon hali i ovde u sali osnovne škole Vukaračić. Koliko je ovde prijavljeno takmičara i u kojoj fazi turnir? Ovo se takmičenje zove otvoreno prvenstvo Pirota za decu do 12 godina. Mi imamo trenutno, ne trenutno, prijavljenih 26 takmičara. Oni su po kosturu, izlučeni su parovi, ima nosioca. Mislim da su 8, a sada se igraju mečevi u ovoj sali u Vukaređiću i u sali, balon sali u Mlekarskoj školi. Ovo su mečevi koji se igraju u dva dobijena seta i u slučaju da je 1-1 igra se treći set, odnosno taj brek, a od polufinala se igra i ceo treći set. Mečevi su otprilike sat i 15 minuta, tako da oni koji nisu u sali su slobodni, šetaju gradom i imaju raspored. U ovoj sali se igra 5 mečeva sada i u onoj sali se igra 5, onda će se napraviti raspored za dalje, ko s kim. O tome ne mogu da vam kažem, ja ne znam. Da. Koliko ukupno ima i odakle sve došli takmičari? 26 takmičara ima, mi iz Pirota imamo 7 takmičara, a ostali su iz Niša, iz Zaječara, iz Beograda, iz tih mjesta. Vidim iz Novog Sada. Moguće, ne znam sve, jer ja sam u ovoj sali bio kad su došli, tako da... Dobro, mi imamo neke svoje favorite, kad oni igraju... Pa najveći favorit je Jović Uroš, on je prvi na listi, pošto je najbolji u Srbiji trenutno. Nosilac. Da, mislim da je prvi nosilac. A Radenković Lazar je također jedan od nosioca, da li je drugi ili treći, nisam siguran jer nisam bio u Novoj sali, tako da ne znam. Turnir se igra i sutra i u ponedeljak? Danas i sutra, jer oni po pozicijama imaju pravo da igraju dva meča dnevno, ne smiju da igraju više. Tako da ne znam tempo kako će se odvijati, ali najverovatnije da će sutra uveče igrati finale ili eventualno bude, dakle, budu sutra igrali dva meča, znači u ponedeljak prepodne. Sutra kad počinje? Ja mislim da u 9 počinje prepodne.